Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarecu zaplenili su više od kilogram amfetamina i uhapsili S.Č. rođeno 1995. iz Beograda zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanja u promet opojnih droga. Policija je na jednom parkingu na izlazu iz Požarevca u automobilu Dačija u kome se nalazio osumnjičeni pronašla drogu upakovanu u dva paketa i sakrivenu ispod suvozačevog sedišta. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Požarevcu.